Petkovići ne moraju napustiti stan u Jevrejskoj u centru Banja Luke. To je epilog najavljene deložacije koja je trebala biti obavljena jutros u 11 časova. Porodici je saopšteno da je deložacija odložena za 3 mjeseca. Direkcija je odložila na 3 mjeseca, tako da smo mirni 3 mjeseca. Među vremenu postupak će, ja mislim, u januaru, što je advokat pokrenuo. Tako da. A to je postupak za? Za dokazivanje stanarskog prava. Sporni stan Borka Petkovića naslijedila od svoje majke i očuha, ali procedura oko legalizacije samog stana nije sprovedena do kraja, jer im drugostepenom presudom nije dozvoljen otkup. Advokat koji je vodio ovaj slučaj u međuvremenu je preminuo, a dio dokumentacije je zagubljen. Sadašnji advokat porodice Milan Romanić je potvrdio da je prije nešto više od mjesec dana pokrenut novi sudski postupak, koji će, nada se, dokazati da stan treba da pripadne porodici Petković. Petković u stanu žive od 1998. godine. Prva deložacija je pokušana u martu prošle godine i do danas je propalo 11 pokušaja deložacije, kao i jedna usmena deložacija. Više policajaca obezbeđivalo je prostor oko objekta, a na lice mjesta stigla su i kola hitne pomoći i vatrogasci. Na sreću nije bilo potrebe za njihovom reakcijom, a porodica Petković nije izbačena na ulicu usred zime.